a član automoto kluba Novi Pazar Esat Došljak nastupit će predstojećeg vikenda na takmičenju u brzinskoj vožnji u Aradu. Došljak će u tom rumunskom gradu završiti sezonu u kojoj sa Opel Corsom RS dodatno se približio klasi 9 sekundi. Najbrži Novopazarac će i u Aradu voziti Opel Corsa RS koja ga je najbolje slušala krajem maja u Osijeku, gdje je stazu od 402 metra prešao za rekordnih 10 sekundi i 282 hiljadita dela. Za posljednju ovosezonsku trku regionalnog kupa jugoistočne Evrope vlada veliko interesovanje. Vidio sam da dolaze velika imena drag rejsa. Preko 140 prijavljenih takmičara, mislim da su ozbiljni njih sigurno 40, a mogu samo reći koliko je trka brza da ispod 10 sekundi vozi 50 auta. Tako da i za nas takmičari i za posetioce slijedi jedan veliki event i jedno veliko iskustvo sa takmičarima iz Evrope. Došljaka je tokom sezone na izmaku prilično mučio menjač, zbog čega je izostalo i probijanje klase kojem se pazarski dragster nada i u Rumuniji. Od 5 voženih trka uzeli smo 2 pehara, 3 trke smo baš zaustavljeni bili, menjač nije izdržao. Zadnja proba na Kosovu, vozili smo Corsa RS, radi dobro, vozili smo 80% snage, auto funkcioniše i radi kako treba, a sitno ćemo gaz do kraja, 100% vadimo iz Corse, jurimo 9, u Aradu nadamo se da će biti dobar rezultat.